Predsjednik vlade Radovan Višković nastavio je posjet u Grčkoj, gdje je u razgovoru sa zvaničnicima KRF-a razgovarao o ispunjavanju uslova za prijem u Evropsku uniju. Razgovarano je i o ekonomskoj saradnji, te uspostavljanju aviolinije Banja Luka-KRF. Detalje današnjih sastanaka ima Milica Božić, koja se javlja sa KRF-a. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković danas se sastao sa guvernerkom Jonskih ostrava, gospođom Rodi Cagaropulu, kao i sa gradonačelnicom grada KRF-a Meropi Idreu. Razgovarano je o brojnim temama, između ostalom o evropskim integracijama sa guvernerkom Jonskih ostrava, a sa gradonačelnicom KRF-a predsjednik vlade Radovan Višković dogovorio je upravo ono o čemu je i juče bilo riječ tokom posjete Srpskoj kući u gradu KRF-u, kao i ostrvu Vido u blizini ostrva KRF-a. Dogovoreno je da će KRF i Banja Luka sarađivati u vezi sa ekskurzijama srednjoškolaca, obaveznim ekskurzijama koje je predsjednik vlade još juče najavio da će naložiti Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske da se u kalendar obaveznih ekskurzija uvrsti posjeta gradu KRF-u. Gradonačelnica KRF-a obiručke je dočekala tu vijest, dakle najavljena je saradnja na tom polju, kao i na polju ekonomskih i turističkih aranžmana ka KRF-u. Tim povodom dogovoreno je i da će se u budućnosti raditi na uspostavljanju direktne aviolinije od Banja Luke do KRF-a, upravo kako bi se pojačale i još bile tješnje veze između srpskog i grčkog naroda. Sutra predsjednik vlade Republike Srpske posjet u Grčkoj nastavlja u Solunu, gdje će se sastati sa direktorom preduzeća Alumil, rektorom Aristotelovog univerziteta, gradonačelnikom Soluna, kao i predsjednikom Grčko-Srpske privredne komore. A evo kako su izgledali sastanci danas. Vlada i političko rukovodstvo Republike Srpske opredjeljeni su za evropski put, ali se pod izgovorom ispunjavanja uslova za prijem u Evropsku uniju često pokušava mijenjati ustavna struktura Bosne i Hercegovine, prenio je premijer Srpske Radovan Višković na KRF-u guvernerki Jonskih ostrva Rodi Cagaropulu. Istakao je da su vlasti Srpske otvorene za dijalog na putu evropskih integracija s obzirom na jasno iskazanu volju pridruživanja, ali isto tako očekuju ravnopravno uvažavanje argumenata i pozicije Republike Srpske. Guvernerka je sa tim velikim životnim iskustvom na neki način ponudila pomoć bratskog naroda Grčke da pomogne Republici Srpskoj u evropskim integracijama i ona je jasno naglasila da je Grčka pristavu da treba što pre i Bosna i Hercegovina da postane članica Evropske unije i da to na neki način će imati značajne benefite za sve građane u Bosni i Hercegovini. A uzajamne ekonomske, turističke i kulturne benefite Republika Srpska i Grčka ostvarit će i uspostavljanjem nove aviolinije od Banja Luke do KRF-a. O tome je razgovarano na sastanku premijera Viškovića sa gradonačelnicom KRF-a Meropi Idreu. Vi znate da je Banja Luka bila povezana direktnom avionskom linijom pre korone sa Atinom. Zbog tih dešavanja koronavirusa i kompletnog poremećaja došlo je do obustave te linije, ali evo ja ću sigurno razgovarati i sa rukovodstvom aerodroma Republike Srpske vezano za povezivanje Banja Luke sa KRF-om. Također smo govorili o raznim vrstama razmjena, turističkim, ekonomskim, kulturnim, ali smo isto tako govorili i o bratimljenju, da se ostrvo i grad KRF eventualno pobratime sa dva grada u Republici Srpskoj. Bratimljenje KRF-a sa Trebinjem i Višegradom jedan je od koraka osnaživanja srpsko-grčkih veza. KRF će ugostiti srednjoškolce iz Srpske kojima bi ovo ostrvo uskoro trebalo da postane obavezna destinacija za ekskurzije. Mi sada treba da to koristimo i da ne samo mlađe generacije uče te istorijske događaje, nego kao što je rekla gradonačelnica, mi to trebamo sada proširivati i na ekonomska pitanja, turistička pitanja, kulturna pitanja, da se još više povezujemo i da i na kraju krajeva imamo i ekonomsku korist i jedan i drugi narod.
Posjetu Grčkoj predsjednik vlade Republike Srpske nastavlja u Solunu. Sutra će se sastati sa gradonačelnikom ovog grada, predsjednikom Grčko-srpske privredne komore, direktorom preduzeća Alumil, kao i sa rektorom Aristotelovog univerziteta.